أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. U našem tumačenju sure i Fatihe došli smo do pojma Rab. U nas se uobičajeno prevodi kao gospodar. Međutim, kada uzmemo stav i tumačenje pojedini mufesira ili tumača Kur'ana, oni kažu da je pojam Rab mnogo više od gospodar. To je, kaže, neko ko pravi, ko prati naš razvoj od momenta našeg postanka pa do našeg nestanka. Međutim, kad se govori o uzvišenom Allahu Dželešanu, onda kažemo da je Rab onaj koji u svom sveznanju prati naš razvoj od prije postanka svijeta. Jer Allahovo Dželešanuhu znanje je beskrajno, beskonačno, bespočetno. I ono je neodvojivo od njegovo svojstvo. U njegovom sveznanju znalo se i postojao je svaki od nas. I tačan datum njegovog postanka, ko će mu biti roditelj, muški i ženski, na koji način će se roditi, kakva će biti njegova nafaka, koji će mu biti prijatelji, gdje će raditi, čime će se baviti i tako dalje i tako dalje. I nakon njegove smrti, gdje će mu biti njegov kraj, da li u džennetu ili u džehennemu, da li dostojan i zaslužan Allahove Dželešanuhu milosti i ljubavi ili bez nje. Da li će u džennetu uživati u društvu Allahu Dželešanuhu bliskih robova i u Allahu Dželešanuhu u blizini ili će biti udaljen od njih. Sve to nosi taj pojam Rab. I kaže Allah Dželešanuhu, Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Apsolutna hvala Allahu Dželešanuhu, kontroloru, pratitelju, svih svjetova. Na osnovu ovoga ajeta, neki kažu, postoje, kaže, svjetovi osim ljudskog, pa neki tvrde ovim ajetom da postoje i nekakvi vanzemaljci. Šta je Allah Dželešanuhu htio reći svih svjetova? To ostavljamo njemu. Imamo, u jednoj predaji se spominje da postoji 18.000 svjetova, a ljudi su samo jedan od tih svjetova. Negdje samo da je dunjaluk jedan od tih svjetova. Možemo mi govoriti o svijetu bakterija, o svijetu virusa, o svijetu jednoćelijskih organizama, o svijetu složenih organizama, morskom svijetu, kopnenom svijetu, vazdušnom svijetu, vidljivom, nevidljivom. Možemo govoriti o vjernicima i nevjernicima, možemo govoriti o različitim, kažem, vidovima svjetova i što god da nam naumpane da svrstamo pod pojam svijet, Allah Dželešanuhu je upravitelj toga i kontrolor. Kako god mi zamišljali, tamam da zamislimo, ne znam kakav svijet, i kažemo, to je svijet budućnosti. Allah Dželešanuhu je njegov upravitelj i kontrolor. Ako kažemo svijet prošlosti, Allah Dželešanuhu je njegov upravitelj i kontrolor. Gdje god upotrijebimo ovaj pojam, Allah Dželešanuhu je taj koji time upravlja i kontroliše. I svijetom mašte. Kakav je taj upravitelj i kontrolor? Kakav je taj Allah Dželešanuhu? Ko je on? Šta je on? I onda Allah Dželešanuhu dalje nastavlja, pa kaže Ar-Rahman Ar-Rahim, svemilosni, koji je svoju milost podijelio na stotinu dijelova. Pa je jedan od 100 dijelova spustio na sve stvoreno.
I zbog toga kaže, životinja podigne svoju nogu da ne bi ugazila svoje mlado, kako stoji u hadisu. Zbog tog jednog stotog dijela milosti. Nakon što završi svijet, nastane smak svijeta, sve što je živo pomre, taj jedan stoti dio će se priključiti ostalih 99 i svi će oni biti pod Allahovim Dželešanuhu imenom Ar-Rahim, milostivi. I sve te milosti, svi stotinu dijelova, bit će usmjerene vjernicima u Allaha Dželešanu. I Allah nam indirektno poručuje, meni svakako pripada hvala, da li vi zahvaljivali ili ne, jer ja sam upravitelj i kontrolor svim svjetovima. Svemilosni sam i milost sam svoju dao i vjerniku i nevjerniku, i dobrom i hrđavom, i pozitivnom i negativnom, i grabežljivcu, i nekome ko je obziran i milostivan. Ja sam dao tu milost. I zbog te moje milosti vi živite, hodate, jedete, pijete, spavate, zdravi ste, imate međusobna prijateljstva i tako dalje. Svoju milost, apsolutnu milost, ostavljam za one koji su poslušali moju naredbu da mi ne čine širka, da mi ne pridružuju koje kakve ortake, da u svom robovanju okreću se meni, da mene priznaju za jedinog Boga, jer osim mene bogova nema, da od mene pomoć traži i tako. Što pored toga što sam ja upravitelj i kontrolor, rab svih svjetova, jesam svemilostan, jesam milostiv, ali sam Malik Jeumidin. Malik nije samo neko ko nečim vlada, jer Melik je kralj. Malik je kralj kraljeva, kralj svih vladara. Malik je neko ko nešto drži i to ima, to je njegovo. Ne može mu niko to oduzeti. I kažu, kad čovjek ima auto, kaže, on je Malik svog auta, vlasnik auta. Ne mogu mu ga oduzeti. Allah Dželešanuhu je Malik dana suda. Tako ljudi govore. Da je Jeumuddin dan suda. Međutim, možemo kazati i dan vjere. Što? U suri Jasin Allah Dželešanu kaže, وَمْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Prijestupnici, danas, na kijametskom danu, danas vi prijestupnici se izdvojite. Vjernici ostaju na jednoj strani, prijestupnici idu na drugu stranu. Izdvaja se kukolj od žita. Izdvaja se dobro od hrđavog. I vjernici ostaju na jednoj strani. I kada Allah Dželešanu, Malik Jeumuddin, vladar dana, hajde da kažemo, vjeri. Kad će ona bit, vjera naša u Allaha Dželešanu, kad će bit ona jezica koji će pretegnuti, da li ćemo na desnu ili ćemo na lijevu stranu, da li ćemo sa onim koji će u džennet ili ćemo sa onim koji će u džehennem. Koliki je stupanj vjere kod nas, to Allah Dželešanuhu određuje. Nemamo mi pravo kazati taj i taj čovjek je toliki vjernik, taj i taj čovjek nije vjernik. Ne, to ostavljamo Allahu Dželešanuhu. Jer poslanik alejhi salatu vesselam
kad govori o takvaluku, o svijesti po Allahu Đelešanuhu, o našem nastojanju da se uklonimo od Allahove Đelešanuhu kazne ili da se zaštitimo od njih. Kaže, et takva hauna. I pokazuje na svojom ubareć prsa. Takvaluk je unutar nas sami. Ta naša svijest o Allahu Đelešanuhu, to naše znanje o njemu, to naše vjerovanje njemu i pokoravanje njegovim naredbama, a bježanje od njegovih zabrana. Koliko od nas ko ima takvaluka, toliko će imati bolje mjesto na kijametskom danu u ovoj skupini vjernika. Pa imamo stepenovanje i u džennetu. Imamo one najbliže Allahu Đelešanuhu i imamo one koji su udaljeni od njega, ali su džennetli. Nemaju prednost VIP loži, onih koji su probrani. Ali džennetlije su. Opet su bolji od onih koji su potpuno stradali. Zbog čega? Zbog svog nošenja šehadeta, da nema drugog Boga osim Allaha Đelešanuhu i da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i poslanik. Jedne prilike Hazreti Omer pitao, čini mi se Ka'bul Ahbara, nisam najsigurni, šta je takvalog? Pa mu je rekao, kaže, kad bi ti hodo negdje gdje je prljavo, gdje ima puno trnja, na koji bi način hodo, kaže, pokupio bi svoju haljinku u ruku i gledao dobro gdje ću stati, da se ne bih isprljuo, da se ne bih ogrebao. E, kaže, to je takvalog. U jednoj drugoj situaciji rekli su da je takvalog, kaže, ono da te Allah Đelešanuhu ne nađe tamo gdje ti je zabranio i da te natraži, ne traži te tamo gdje ti je naredio da budiš. Koliko se mi nalazimo tamo gdje nam je Allah Đelešanuhu zabranio i koliko se nalazimo tamo gdje bi Allah Đelešanuhu volio da budemo, toliko je naša mjera vjere i toliko će biti na kijametskom danu naše mjesto među ovim probranim insanima na koje će se izlit apsolutna Allahova Đelešanuhu milost. U jednom hadisi kudsi uzvišeni Allah Đelešanuhu kaže, podijelio sam salat. Salat u arapskom jeziku može da znači namaz koji se prevodi na perzijskom, sa perzijskog i koji je zaživio u našem jeziku. Namaz, molitva. Sabah, podne, kindi, akšan, jacija, teravija, bajram, džuma i ostali namazi. Može da znači održavanje vezi. Može da znači blagoslov. Šta god da od ovoga uzmemo, to je fatiha. To je fatiha. Bilo da je ona molitva, bilo da je dova, bilo da je uspostava vezi sa Allahom Đelešanuhu, bilo da je blagoslov, sve ona sadrži. Kad je podijelio sam salat, pa kaže, kad moj rob izgovori Elhamdulillahi Rabbil Alemin, apsolutna hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svjetova, upravitelju, kontroloru svjetova. Allah Đelešanuhu, ja kažem, hvali me moj rob, hvali i zahvaljuje. Kad rekne Ar-Rahman Ar-Rahim, veličan, slavi me moj rob. Maliki Jeumiddin, kaže, slavi me moj rob. Slavi me, uzdiže ga. Priznaje njegovu vlast, priznaje njegovu moć, priznaje njegovo imanje, priznaje svoju malehnost. Hej, golemo je, golema je čast. Mi ovako na dunjaluku, ali malo koristimo svoje izraze.
Kaže, ja sam radio za tog i tog. Kad hoćemo da kažemo, da istaknemo da smo mi nešta pobaška, onda reknemo da smo radili za određenu firmu koja je golema, wow, poznata u svijetu. Ja sam radio za tog i tog čovjeka. Ako je čovjek čestit, pošten, priznat u društvu, ja sam radio za njega. Isticali su ljudi da su bili šoferi rahmetli Ali, da su bili njegovi bodyguarda, da su se sa njim nekad slikali, ručali ili nešto. Ističu ljudi da su radili u BMW fabrici, u Mercedesu, koja je radio godinama u Mercedesu. Ili penziju steko u BMW-u. I tako. Zamislite sad, koja je čast doći na kijametski dan i kazat, ja sam bio poslušni rob apsolutnog, neporecivog gospodara svih svjetova. Ja sam bio njegov rob. Allah Dželešanu je moj gospodar. Možete misliti koja je to čast. Ja sam živio 2 dana. Živio sam 2 sata. Živio sam 20 godina. Živio sam čitav život. Kao rob Allaha Đalešanu. I koliko si živio kao rob, ili koliko sam živio kao rob Allahu Đalešanu, toliko će moje mjesto biti blizu njemu. Koliko sam ja Allaha Đelešanuhu odbacio kao svog gospodara, kao svog vlasnika, koji može od mene uraditi šta hoće i kad hoće. Kako god me je dao na ovaj svijet, može i da me ukloni sa ovog svijeta. Kad god hoće, nije mu teško, apsolutno ni sekunde. Koliko sam ja njega priznavao kao svog gospodara, od kojeg ja zavisim, a on ne zavisi od mene nimalo, od kojeg ja sve tražim, a on ne traži od mene ništa, čak i ono što mi je naredio, naredio mi je za moje dobro, toliko će biti bliže moje mjesto njemu. I onda, kaže, kad moj rob rekne, i jake nabuduve, i jake neste in, samo tebi robujemo i samo od tebe pomoć tražimo, kaže, a Allah Đelešanuhu rekne, ovo je između mene i moga roba. Da li mi samo Allah Đelešanuhu robujemo i da li samo od njega pomoć tražimo? Kaže, jedne prilike, nekakav momak, pa znamo mi kako mladost zna ponijeti. I onda insan pomisli da može svašta uraditi što ne mogu drugi. Pa se mladost zaleti. I u nas ljudi kažu mlado, ludo. Taj insan naučio Kur'an na pamet. Postao hafiz. I onda je on čuo kako je poslanik alejhi salatu vesselam klanjao na file pa mu oticale noge. Pa kako su pojedini Allahovi robovi učili pola Kur'ana na jednom rekatu, pola Kur'ana na drugom rekatu, na fili. I hoće i on to. I počeo on to tako obavljati. Jedan dan dođe svom hođi, svom šeju, svom učitelju. Kaže, znaš šta hođa, onaj, meni je to malo. Ja bi još. Pa kako, sine, ti to obavljaš? Pa kaže, eto, ja zanijetim i na jednom rekatu proučim pol Kur'ana, na drugom rekatu pol Kur'ana, ali ja bih volio da imam još nešto. Malo mi je tu. Kaže njemu, hođa, znaš šta, večeras kad htjedneš zanijetiti, zamisli da ti u jednom ćošku stoji Hazreti Ebu Bekr, u drugom ćošku Hazreti Omer, u trećem ćošku Hazreti Osman, u četvrtom ćošku Hazreti Alija. Znaš da nije bilo bolji hafiza među ashabima od njih. I kad budeš učio, pazi, imaj na umi da te njih četverca prate i kontrolišu.
I onda mi kaže dođi drugi dan. Kaže došao je momak sutri dan, pita ga hođa jesi li? Jesam. I kaže nisam mogao čitav Kur'an, pol Kur'ana sam proučio. Kaže klanjao sam čitavu noć, ali sam samo pol Kur'ana proučio. Kaže njemu hođa taman, to je super, mašala, dobar si. Noćes, kaže nemoj gonit ovu četvercu, neki oni ostanu, ali kaže zamisli da ti je s desne strane, da klanja za tobu, Muhammed Ali salatu vesela, a s lijeve strane da ti je Džibril. Džibril donosi direktno od Allaha Dželešanu objavu, Muhammedu Ali salatu vesela, koji nije pogriješio nijednog hareketa, kamo ni slova, i ova četverca, slušaj, imaš džemat, vam taki. Pa mi kaže, dođi sutra. E, dobro. Obavio je on, došao sutri dan, jesi li? Jesam. I, kaže, samo sam suru Bekaru proučio. Nisam mogu dalje. Aha, dobro, kaže, sinko. Noće si, inšala, kad zanijetiš, ovih šest nek stoji. A sebe zamisli da si stao pred Allaha Dželešanu. I da govoriš njegove riječi. I ne vereš prevarim ga. Zna u bobu i ono što si najviše sakrio od sviju. Pa mi kaže dođi sutra. Kaže dobro. Došao sutri dan, kaže momake nateko plačući. I pita ga hođa, jesi uklanio? Jesam. I kaže, dragi hođa, ja sam čitavu noć proveo, proučio sam Alhamdulillahi Rabbil Alemin, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Maliki Jeumiddin i kaže, čitavu noć sam ponavljao Iyyake nabudu ve Iyyake nestein. Samo tebi robujemo i samo od tebe pomoć tražimo. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, tražite od Allaha Dželešanuhu makar vam trebao kajš na sandalama. U drugoj predaj, makar vam trebala sol. Treba ti soli, traži od Allaha Dželešanuhu. Koliko mi u svome traženju, namjerno sam krenuo od ovoga završetka, koliko mi u svome traženju obraćamo se Allahu Dželešanuhu, a koliko se obraćamo svima drugim. Koliko smo zavisni od Allaha Dželešanuhu, a koliko mislimo da smo nezavisni. Koliko mislimo da mi moramo bez njega. Allah Dželešanuhu ne traži od nas puno. Zamislite, hej, dao nam 1440 minuta svaki dan. Svaki dan 1440 minuta. Sa svim sunnetima i farzovima. Brojeći po minutu, nismo mi niko ovaj momak, nismo mi ko ashabi, nismo mi ko velikani naši, pa da imamo na fila, pa da dugo stojimo na namazu. Pa mi to gledamo da zbrzimo. I evo, ne bude minuta po rekatu. 40 rekata sa svim sunnetima i svim farzovima dnevnih namaza. 40 minuta. Allah Dželešanuhu traži od nas, kaže, neće mi se moj rob približiti. U stvari, nema mi ništa draže nego kad moj rob ispunjava ono što sam mu u obavezu stavio. Što sam mu stavio kao farz. A nastavi se približavati sa dobrovoljnim ibadetima dok ga zavolim. Kad ga zavolim, onda postaje njegov vi kojim gleda u sluh, kojim sluša i tako dalje i tako dalje. Dva rekata sabaha. Četiri podne, šest. Četiri ikindije, deset. Tri akšama, 13. Četiri jacije, 17. 17 rekata Allah Dželešanuhu nam stavio kao fars. Danas. U 1440 minuta Allah Dželešanuhu traži 17. Poslanik alejhi salatu vesselam dodao još 23. Rekata imaju sunneta. Dobrovoljno. Helen 40. Da izdvojimo Allahu Dželešanuhu, ne merimo. A 1400 nam daje džabi. A to vam 1400 minuta dnevno. Men dajte 400.
Nećemo. A u svojoj fatihi imamo pravo ka i jake nabudu, pa i jake nesti. Samo tebi robujem. Nikom više. Ni svojim čejfovima, ni svojim hanumama, ni svojoj djeci, ni svojim prijateljima, ni svojim preduzećima, ni svojoj karijeri, ni svojim, ne znam ja čemu. Samo tebi, ja rabi, robujem. Pa Allah Dželešanu kaže, ovo je između mene i moga roba. Ja znam da li on iskren u tome ili nije. I onda kažemo, ihdina sirata al-mustekim. Uputi nas onim putem koji se traži kao najbolji. Jesu nas prijevod, uputi me pravi put. Pravi put, koji je pravi put? Ako Allah Dželešanuhu kaže inna hazel Kur'ane jehdi lilleti hije akvan, zaista ovaj Kur'an upućuje ono, vodi ono, koji je najjači, najispravniji, najbolji. Znači da može biti pravi put, ali ima i bolje od njega. Walladine džahedu fina lenehdijennehum subulena. Oni koji se trude, zalaže, nastoje radi nas, Allah Dželešanuhu upotrebljava množinu, veličini, radi nas, zaista ćemo uputiti, povest putevima koji nama vodi. Znači ima više puteva. Kao djeca, naši nas roditelji učili da izgovaramo šehadet. Nismo mi znali, nemamo pojma šta to znači, ali izgovaramo šehadet zato što babo i mama to hoće. Avdestimo se zato što babo i mama hoće. Peremo ruke prije i poslije jela zato što to oni traži. Izgovaramo bismillah kad hoćemo leć, nemamo pojma šta je to, ali zato što oni traži. To je pravi put, ali to je kozja staza. Za naše doba najbolji, najispravniji. Ali nije nešta. E onda nas, Allah Dželešanu, pošto mi od njega stalno tražimo pravi put, Allah Dželešanu nas povede, pa nas spusti sa kozje staze na seoski put. Ono što kažu preko njiva. Zna se, utabana je staza, pa mi počnemo ono obavljati što nam je on naredio i bježati od onoga što nam je zabranio, onako spram svog znanja, onog malehnog. Jer još mi nismo spoznali Allah Dželešanu, još nismo osjetili slast vjerovanja. Nek jednostavno, haj, ku svi tuci, tu i mali muje. I to je pravi put. Ali je mnogo bolji nego ona kozja staza. Gdje ima i rupa, i kamenja, i svega. A bolji. Pa onda malo narastemo i osjetimo, neko nam je pričao kako je džehennem strašan. I mi počnemo neke stvari raditi da ne bi zaglavili u džehennem. O, džehennem ne valja, strašno. Zmije, guje, akrepi, zebanije, vatra, studen, rupe, smrad, gnoj, zekum, ovako onak, neću tam. Pa nas Allah Dželešanu uputi, povede nas putem koji je prolazi kroz selo. Nije to više preko njiva, sad je kroz selo. O, ovaj put mnogo bolji. Pa se održava, pa ne znam ja, nema rupa, pa je poravan, pa haha. I opet smo na pravom putu. Pa onda čujemo za nekakav džennet, kako je to lijepo, kako imaš šta hoćeš, kako hurije, kako sluge, kako sve na dohvat ruke, bez ikakvog truda, ne radi se ništa i tako dalje. Ovo je još bolje. I izađemo na regionalni put. Mnogo bolje od seoskog. Ima asfalta, ima svega. E onda čujemo za ovaj hadis i kudsi da je Allah Dželešanu najdraži da mi obavljamo ono što je on u farz stavio.
Vidi, ovog puta sad, izašao ja na autoput, do duše s dvije trake, ali autoput, a man ljepote. Pa Allah Đelešanu kaže, a ovo pripada mom robu i njemu ću dati ono što traži. E kakav je taj sad najpoželjniji put? Najpoželjniji put. Onaj koji se traži kao najispravniji, kao najbolji, najzdraviji put do Allaha Đelešanu. Pa Allah Đelešanu kaže, sirat alezine en ante alejhim. Put onih kojima si blagodario. Dao si svoje blagodati. Pa ko su ti insani? Allah Đelešanu nam ne odgovara u suri Fatih, nego nam ostavlja u suri Nisa, pa kaže, ma'alladhin an'ama Allahu alayhi min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To su vjerovjesnici kojeg god uzmiš da živiš od Adem alejhi salatu vesselam do Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. 124.000 vjerovjesnika, od njih 313 imalo poslanstvo i bili poslanici. Kojeg god uzmiš, pa rekneš, hoću sabur Ejuba alejhi selama. Hoću da budem zahvalan kao Sulejman alejhi selam. Hoću da budem iskreni Allahov rob kao Ibrahim alejhi salatu vesselam. Hoću da budem spreman da budem kurban ko što je bio Ismail alejhi selam. Hoću da budem spreman žrtvovat se. Kojeg god da uzmeš od vjerovjesnika, dobaš čovjek. Mine nebiji, os siddiki. Hoće da budeš ko Ebu Bekr. Lijepo je to šćet. Lijepo je to željet. Ali je malo poteško. Treba kazat samom sebi. Pazite jednu stvar. A zet Ebu Bekr uopšte nije sumnio u objavu. Ono što dolazi od Allaha Đelešanu. On nije sumnio u ono što je rekao poslanik alejhi salatu vesselam. Kako se mi postavljamo i odnosimo? Znači, nismo u ovoj prvoj kategoriji sa vjerovjesnicima. Teško, ne vere se. Ne vere se, joj, ne verem ja toliko saburat ko je alejhi salam. Ne verem ja zahvaljivat ko Sulejman alejhi salam. Ne verem ja, i tako dalje. Evo ti, sidikuni, oni su druga kategorija, druga stepenica dženecka. Oni među najbolji. Šta se u nas dešava? Kada je rekao Allah Đelešanu, kaj ne mogu ja to. Čak ima nekih ahmaka, hadalja, koji kažu, ne mere to proći. Pa rekao Allah Đelešanu, ne mere kaj proći. Nema veze gdje to piše, ne mere to proći. Nije ču ono što je Allah Đelešanu rekao. To je ahmakuna ahmak. Ili, kad mu kažeš, rekao je poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kaže, za mene je ovako, a on ne priča šta hoće. Wallahi, billahi, ja slušao ovako ljudi govori. Za mene je ovako, a on ne priča šta hoće. Imate situaciju sad je situacija, gdje poslanik alaihi salatu wasallam kaže, uvjet ispravnosti namaza. Te svijeti sufuf. Poravnatost i popunjenost safova. Su min ikameti sala, u drugoj min itmami sala. Uvjet potpunosti, cjelovitosti, uspostave, održavanja namaza. I onda mi ono kažemo, znaš šta ja Resulallah, dobro je to što si ti rekao. Ali mi ćemo se opet razdvojiti metar i pol jedan od drugog. Nek ti rekao da će šetan popuniti tu prazninu. Zamislite koliko ostavljamo praznine šetanu. Nije više jedan. Na metar i pol more najmanje tri šetana stati. Ili jedan golem plah. Koliko šetanima ostavljamo prostora da budu u našim safama. Ja, bit će sad opet. Haj, šta si ti praviš pametan. Nikakav problem.
Ja kažem da je poslanik, ali je salatu selam tako rekao. Pa čitav svijet, pa učavi klanjaju, pa... Taman. Taman. Eto, nek bude po našoj pameti. Ali, mislim da ćemo imati problem. Mislim da ćemo imati problem. Jer smo se suprotstavili i Allahovu i Đelešanovu naredbi, kada on kaže što vam je dao poslanik, to uzmite, a od čega vas odvraća, to ostavite. A isto tako, nećemo ni sa poslanikom, ali i salatu vesela. Nema veze. A ićemo en amte alej. Ne menemo znači sa vjerovjesnicima. Poteško nam i sa sidikunima. Vašuheda. Treća kategorija. Šehidi. Koji su svojim životima posvjedočili svoje vjerovanje u Allaha Đelešanu. Da li mi branimo svojim životom naše svjetinje, koje je Allah Đelešanu rekao da su svjetinje? Ili to tako lako odustaje? Najčešće nam je šta će svijet kazati. I onda odustanemo od toga. Znači, teško nam je i šehid biti. Evo te Saleh, dobri Allahovi Đelešanu mu roba. Evo ti oni. Gdje nek ti oni budu uglednici. Oni su četvrta kategorija. Oni na kojima su se blagodati izlile. Valjda moramo u nju. Pa eto u nju. Da bi bili to nekako probrano društvo. Haj probaj. Primijeniti u svom životu onako kako su oni živjeli. Pa nam je rečeno, pričajte o dobrim ljudima kako bi se mogli na njih ugledati i kako bi oni mogli se okoristiti. Pa ne znam, čuo si za onog čovjeka izgovaru toliko i toliko zikra, ne znam, davo sadake, bio vedar, raspolovan, ma dara bi bilo lijepo sa njim sjediti. Eto da probaj takav. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, najbolji među vama su oni koji su najkorisniji drugim ljudima. Eto, probaj to biti. Budi od korisni. Među Allahu Đelešanu najdraže robove spadaju oni koji su vedrog čela i koji su raspoložni, nagodni. Allah Đelešanu ne voli smrknute, ne voli ljute. Ne voli nekog ko odgoni o sebe, odbija od sebe, šireći negativnu energiju. Nemoj biti taj. Budi nagodan. Taman, oh, gdje si, kolađera. Dobro došao, taman. Ne možeš sve jednako voliti, tačno, ali možeš biti ljubazan. Možeš biti fin. Gajril madlubi alejhim. A nemoj, kaže, putem oni na koje se sržba prosuna. Vola bali ili oni koji su zalutani. U nas se fata, pa kaže, čifuti, židovi su oni na koje se je rasrdilo, jer oni su pretvoreni u svinje i u majmune. I kaže se onaj da su dali kršćani. Skrenuli s pravog puta s time što su uzeli onaj Isa, ali i salama, za Božijeg sina i kaže zbog toga su skrenuli. Hajmo kroz Kur'an pa vidjet gdje Allah Đelešanuhu kaže koga će ufatiti sržba njegova, gadab, na koga će se Allah Đelešanuhu rasrditi, a ko je bal, ko je zalutu. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَا Ko je više zalutu od onog ko slijedi svoje strasti, svoje čeifo? Mi samo, kad kažemo, kršćani su zalutali, mi smo skinuli sa sebe sikiraciju. Hajma, oni su zalutali. Nisam ja, ja sam izgovorio šehadet. Jesi, u šehadetu si ti. Ali, ako slijediš svoj čeif,
svoj prohtjev, odbacujući Allahu Đelešanu riječ, odbacujući poslušnost poslaniku, ali i salatu veselam, i ti si žalutu zajedno sa mnom, ako i ja odbacujem tako. Ne želim da priznam Allahu Đelešanu u sud, ne želim da priznam poslaniku, ali i salatu veselam, sud i njegov način života, i ja sam žalutu. Treba se čuvati takvog načina puta. Tražimo od Allaha Đelešanu, iskreno tražimo, daj, nemoj da budem od zalutari. I nemoj da budem od onih na koje si srđbu svoju izliju. Bez obzira da li su oni židovi, kršćani, budisti, taoisti, ateisti, ne znam nija više, scijentisti i ostali isti. Ne znam. Možda je i islamista. Sve ovo se ima ist ili izam. Treba bježati od toga. Pan islamizam. Islamizam. Budi musliman. Ne moj biti islamista. Budi musliman. Ne mereš biti muslimanista. Ne mere. Zapetljano izgovor. Muslimanista nema ga. Niti ima muslimanizam. Ima musliman. Barem ja nisam čuo. Niti sam čuo da postoji muminizam ili imanizam. Nema toga. Ili si mumin i imaš iman ili nisi. Ili si muslim i imaš islam. Budi musliman ba. Ne treba nam ovo izam, izam. Izam, izam, izam. I ovo ist. Ne treba. To je ružno. To je ružno. Mesu. Nastavlja. Allah Đelešanu. Nakon. Vela tali. Kari bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nećemo prevoditi. Mada, s obzirom da nema ponavljanja u Kur'anu, pojedini su naši mufesiri svaku bismilu kroz Kur'an drugačije protumačili. Mi nećemo time se služiti. Nego idemo elif, lam, min. Allah Đelešanuhu počinje određeni broj sura sa harfovima, samo harfovima, čije značenje samo on zna. Pa kažu većina učenjaka da su to mutešabihat. Nije nam zabranjeno da razmišljamo o tome, ali ne možemo odgovorno tvrditi ovo tačno znači. Jedna od stvari koja je meni lično naumpala, ali evo, kažu da je elif Allah, da je lam ukazuje na Džibrila, a mim da ukazuje na Muhammed Ali i salatu wasalam. Drugi kažu da su to Allahova Đelešanuhu određena lijepa svojstva. Ali moglo bi i znači da Allah najbolje zna ekulu leke men. Ekulu, kažem ti, kažem leke tebi men. Ko? Ko? Vele dali i koji nisu zalutali, kažem ti ko su. Zalikem kitabu la rebe fi udalil muteki. To je knjiga u koju nema nikakve sumnje. U kojoj nema sumnje. Nema nesklada. Nema nelogičnosti. Uputa mutekijam. To su oni koji niti se na njih rasrdilo, niti su zalutali. To su mutekije. Inšallah, nastavit ćemo još govoriti o Allahovim Đelešanuhu riječima, nastojeći da se zaodjenimo onim svojstvima kojima je on zadovoljan, a da skinemo sa sebe sve one negativne i ružne osobine kojima on nije zadovoljan, uz dovu danas Allah Đelešanuhu podrži u svemu onom što je dobro za nas, našu vjeru, naš dunjaluk, naša hiret, i sve ono čime će nas dovesti u svoju blizinu. Amin. Kulu kao i hada, ovo je stopu.